Gospodine Isuse Kriste, Sine Božji, snagu Duha Svetoga, dao si mi srce od mesa. Moje srce više nije od kamena, Gospodine Isuse Kriste, Sine Božji, snagu Duha Svetoga, moje srce više nije od kamena. U njemu sada obitava Duh Sveti. Gospodine Oče Bože svemogući, stvoritelju neba i zemlje i svega vidljivoga i nevidljivoga, u mom srcu sada prebivaju mir i tišina. Dopusti, Gospodine Isuse Kriste, Sine Božji, da svako srce, svaka duša koja zazove Tvoje ime, svako srce i svaka duša koja vapije i traži i osjeti mir i tišinu i blagoslov. Aleluja. Neka osjete ljubav, nek se ne boje pred svojim neprijateljima izgovoriti Tvoje ime, Gospodine Isuse Kriste, Sine Božji. Aleluja. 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 Dopusti svakom srcu i svakoj duši koja vapije i traži da glasno klikne. Gospodine Isuse Kriste, Sine Božji.